Turistička zajednica Tuzlanskog kantona i Resorno ministarstvo danas su uručile platne naloge za projekte iz za sfere zaštite kulturnog, historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona. Radi se o dugovanjima na osnovu človna linea prema vjerskim, kulturnim i privrednim predstavnicima za period od 2009. do 2011. godine. Koji su iznosili 862.000 i, i, i nešto konvertibilnih maraka, a donošenjem zakona 2015. znači usvajanje na skupinu skupštini. Mi smo konsolidirali znači, program Ovaj, vraćena ti dugova iz turičke zajednice u kojem danas ćemo rašiti još 58.000 tog dugovanja koje je ostalo i znači turička zajednica je na zelenoj grani. Međus islamske zajednice općine Gredačaca za projekat obnove džamije Huseinije u Gredačcu dobio je 18.000 konvertibilnih maraka. Restauracija tih uh, radova treba bi koštati ne, negdje oko 200.000 maraka. Znači, uh, o, o, o tom prilikom evo da naglasim da je Turistička zajednica dosad uplatila, znači s ovih 18.000 biće 45.000, znači to je malte ne jedna četvrtina novca. Za obnovu sabornog hrama uspenje spenje presvete Bogorodice u Tuzli izdvojeno je 10.000 konvertibilnih maraka. Pošto i pravoslavna crkva učestvuje u životu, kulturnom životu, turičkom životu u gradu Tuzli i uopšte u Tuzlanskom kantonu, tako da smo evo mi dobili ta određena sredstva koja ćemo mi nastaviti sa obnovom naše crkve i do, doprinijeti o razvoju turizma u Tuzlanskom kantonu i u gradu Tuzli. Sa svojom jedinstvenom i rijetkom mješavinom utjecaja različitih civilizacija, kultura i religija, Bosna i Hercegovina i Tuzlanski kanton imaju ogromne potencijale za razvoj vjerskog, kulturnog i historijskog turizma. Ministarstvo za trgovinu, turizam i saobraćaj Tuzlanskog kantona sa svojim institucijama kontinuirano radi na promoviranju turističkih potencijala kantona. Tako će biti i u budućnosti, rečeno je ovom prilikom. Motiv više je činjenica da bi prema ranijim procjenama svjetske turističke organizacije Bosna i Hercegovina do 2020. godine trebala biti treća država u svijetu po stopi rasta turizma.